11. i 12. jula 2022. godine najmoćniji svemirski teleskop u istoriji, James Webb, je objavio prve detaljne fotografije dubokog svemira kao i spektralnu analizu atmosfere jedne egzoplanete. Dobrodošli na kanal posvećen nauci i astronomiji, Gravitacioni manevar. U ovom videu otkrićemo šta je James Webb otkrio na početku istraživanja i vidjet ćemo kako je ovaj teleskop pomerio granice astronomije. James Webb je lansiran sa Zemlje krajem 2021. godine i tokom januara je ušao u orbitu oko Lagrange 2 tačke sistema Sunce-Zemlja, otprilike 1,5 km dalje od Zemlje, i narednih 7 mjeseci je postepeno testirao i pripremao naučne instrumente za početak istraživanja. Jedan od primarnih zadataka je bilo rasklapanje primarnog ogledala i fino podešavanje pojedinačnih segmenata kako bi se fokusirao teleskop, što je potrajalo nekoliko mjeseci, dok su naučni instrumenti poput NIRCam i MIRI postepeno ohlađeni kako bi dostigli operativnu temperaturu od samo 50 Kelvina, što je oko -223 stepena Celzijusa. Kalibrisanje primarnog ogledala je kompletirano nakon 3 mjeseca kada je instrument NIRCam uslikao ovu fotografiju zvezde HD84406 u sazvežđu Veliki Medved, ali naučnici i astronomi su željno iščekivali prve fotografije u punoj rezoluciji i boji, što smo dobili 11. i 12. jula ove godine. Ova fotografija predstavlja najdublji pogled u svemir ikada, a veličina fotografisane regije na noćnom nebu je okvirno veličine zrnca peska koje se drži na kraju ispružene ruke, što je zaista fascinantna rezolucija. Fotografija je nazvana James Webb Deep Field po ugledu na čuvenu fotografiju Hubble teleskopa i ovdje vidimo hiljade galaksija u pravcu galaktičkog jata SMAX 0723, koja je od Zemlje udaljeno 4,6 milijardi svjetlosnih godina. Ono što je odmah primetno na ovoj izuzetnoj fotografiji jeste efekat gravitacionog sočiva koji nastaje usled tamne materije galaktičkog jata u sredini slike i vidimo da su galaksije koje su znatno dalje izobličene i iskrivljene usled ovog efekta. Iskrivljenje prostor-vremena usled velike mase galaktičkog jata iskrivljuje i fokusira svjetlost udaljenih galaksija, što nam omogućava da vidimo još dublje u svemir, a ovaj efekat u pojedinim slučajevima stvara više kopija iste udaljene galaksije, što je za sada potvrđeno kod jedne galaksije na ovoj fotografiji. Na ovoj fotografiji se nalaze i najudaljenije galaksije ikada uslikane, a za jedno je utvrđeno da je udaljena čak 13,1 milijardi svjetlosnih godina od nas, što znači da posmatramo veoma ranu epohu svemira, samo par stotina miliona godina nakon velikog praska. Hubble je ranije uslikao istu regiju neba koju je sada uslikao Webb i na prvi pogled razlika ne deluje velika, ali kada detaljnije pogledamo fotografiju, vidimo koliko je Webbova rezolucija znatno moćnija od Hubbleove. Vjerovatno ste primetili ove neobične šestougaone krake svetlosti koji se šire od sjajnih objekata na fotografiji i možda se pitate kako ovi kraci nastaju. Primjera radi, na Hubbleovim fotografijama vidimo 4 kraka oko sjajnih objekata koji se preciznije nazivaju difrakcijskim šiljcima, a što je posljedica 4 držača sekundarnog ogledala koji ometaju deo primljene svetlosti, dok je u slučaju teleskopa James Webb situacija malo kompleksnija. Naime, Webb ima trokraki držač sekundarnog ogledala, što za efekat ima stvaranje ovakvih difrakcijskih šiljaka, a pritom je primarno ogledalo sačinjeno od 18 šestougaonih ogledala, što stvara šestougaone difrakcijske šiljke, i kombinovani efekat ove dve stvari prouzrokuje oblik koji vidimo na fotografijama. Kada je Hubble uslikao ovu čuvenu fotografiju koja je nazvana Ultra Deep Field, bilo je potrebno nekoliko nedelja posmatranja kako bi se uslikale desetine hiljade galaksija koje su vidljive na ovoj slici, dok je James Webb uslikao još detaljniju fotografiju za samo 12,5 časova posmatranja, što samo govori koliko je moćan ovaj teleskop. Ovo je fotografija planetarne magline NGC 3132 u sazvežđu Jedra, koja je od Zemlje udaljena oko 2000 svjetlosnih godina, i nastala je tako što je velika zvezda pri kraju svog života postala crveni džin i izbacila je spoljne slojeve u okolni svemir tokom više hiljada godina. Sjajna zvezda u sredini fotografije nije izvor ove planetarne magline, već je to ova bleda zvezda skrivena u donjem levom difrakcijskom šiljku,
a interakcija među ovim zvezdama je neravnomerno izbacivala materiju u svemir, što je stvorilo i nepravilan oblik ove magline. Međutim, ono što je posebno interesantno kod ove fotografije jeste to da se u pozadini jasno vide udaljene galaksije, poput ove koja je uslikana sa strane, izgleda kao obična linija, a znamo da u sebi sadrži nekoliko stotina milijardi zvezda. Ovo je jedna od većih fotografija koje je do sada uslikao Webb i pokriva površinu koja je otprilike 20% punog mjeseca na noćnom nebu, a na njoj vidimo takozvani Stefanov kvintet, odnosno pet masivnih galaksija koje su u međusobnom plesu već više milijardi godina. Interakcija među ovim galaksijama prouzrokuje intenzivno formiranje novih zvezda kroz sudaranje gasa, a interesantno je da gornja galaksija na fotografiji ima aktivnu supermasivnu crnu rupu koja guta materiju i dan danas, dok u pozadini fotografije ponovo vidimo veliki broj jako udaljenih galaksija. Iako je naziv ovog skupa galaksija kvintet, u realnosti su interakciji samo četiri galaksije, dok je peta, odnosno galaksija skroz levo na fotografiji, znatno bliže Zemlji od ostalih, tačnije udaljena je 40 miliona svetlosnih godina, dok su ostale četiri udaljene 290 miliona svetlosnih godina od nas. Ovo je fotografija magline Carina u kojoj vidimo oblast gdje nastaju nove zvezde i dobila je naziv kosmičke litice. Ova regija se nalazi 7600 svetlosnih godina od Zemlje i na fotografiji su vidljivi ogromni stubovi gasa i prašine iz kojih nastaju zvezde, a koje svojim zračenjem erodiraju i oblikuju ovu maglinu. Pošto proces nastanka zvezde u proseku traje od 50.000 pa do 100.000 godina, jako je teško zabeležiti ranu fazu njihovog formiranja, ali Webbova izuzetna rezolucija nam omogućuje da detaljnije analiziramo ovaj proces kao nikada do sada. Za kraj sam ostavio možda i najinteresantniji segment istraživanja teleskopa James Webb, a to je spektralna analiza atmosfere jedne egzoplanete. Naime, Webb je detaljno posmatrao zvezdu WASP-96 koja je po masi i veličini slična Suncu, a udaljena je 1150 svetlosnih godina od Zemlje i zabeležio je tranzit egzoplanete WASP-96b tokom više od 6 sati posmatranja. Tranzit ove egzoplanete je trajao 2,5 časa i tom prilikom je Webb zabeležio pad sjajnosti zvezde u iznosu od samo 1,5%, ali je instrumentom NIRIS, odnosno spektrografom u bliskom delu infracrvenog spektra, uspeo da zabeleži spektralni sastav atmosfere ove egzoplanete, što je zaista neverovatan poduhvat. WASP-96b je otkrivena 2014. godine i kruži oko matične zvezde izuzetno blizu, oko 20 puta bliže nego što je Zemlja od Sunca i napravi jednu orbitu za samo 3,5 dana, a po veličini spada u vrele gasovite džinove jer je njena masa oko 48% Jupiterove. James Webb je spektralnom analizom proizveo ovaj grafik na kom plava linija predstavlja najbolji model prikupljenih podataka, a vrhovi ove plave linije ukazuju na prisustvo molekula vode u atmosferi. Razlike između plave linije i pojedinačnih podataka su posljedica vrlo kratkog posmatranja, što znači da bi dodatna posmatranja preciznije odredila spektar atmosfere, ali je i ovo preliminarno istraživanje bilo dovoljno da se otkrije prisustvo vode. Pored toga, otkriveno je da u atmosferi najverovatnije postoji izmaglica, jer se spektar sa leve strane postepeno spušta naniže, a visina vrhova signala je niža od predviđene za prisustvo vode, što ukazuje na prisustvo oblaka u atmosferi. Dodatno, otkriveno je da temperatura iznosi paklenih 725 stepeni Celzijusa, što znači da ova egzoplaneta gotovo izvesno ne sadrži povoljne uslove za život kakav poznajemo, uprkos prisustvu vode. Webb nije uspeo direktno da fotografiše ovu egzoplanetu usred nedovoljno vremena provedenog u posmatranju, ali naučnici predviđaju da bi Webb mogao da zabeleži direktni termalni signal sa egzoplanete, što je zaista fascinantno. U međuvremenu se pojavila još jedna sjajna fotografija koju je uslikao James Webb, a koja nažalost nije bila deo zvanične preskonferencije, a to je ova divna slika Jupitera u dve talasne dužine putem instrumenta NIRCam i namijenjena je kao demonstracija mogućnosti teleskopa da prati mete koje se pomeraju. Pored Jupitera vidljivi su i mjeseci Europa, Teba i Metis, kao i Jupiterov tanki prsten prašine koji je poznat kao veoma zahtjevan za fotografisanje,
a u Jupiterovoj atmosferi vidimo pojaseve oluja kao i veliku crvenu tačku, pored koje je vidljiva i Evropina senka. Ovi fascinantni podaci i fotografije pružili su nam samo maleni uvid u moć ovog fantastičnog teleskopa i zato jedva čekam da vidim šta ćemo sve otkriti o svemiru u narednim godinama i decenijama. Hvala vam što ste gledali ovaj video i nadam se da ste uživali. Ukoliko želite da podržite kanal, postanite član i kliknite na dugme Hvala ispod videa za jednokratnu donaciju, a svakako ostavite like i prijavite se na kanal kako ne biste propustili sljedeći video. Veliki pozdrav i vidimo se u sljedećem videu.